Džaferović je u obraćanju na samitu SECEP-a u Solunu istakao da je od najveće važnosti pružiti pomoć Ukrajini da se odbrani od agresije. Rat u Ukrajini se za sad nije prelio na druge države, ali njegove implikacije su ogromne. To se vidi na Zapadnom Balkanu, a naročite posljedice osjećamo mi u Bosni i Hercegovini. Već duže od godinu dana u BiH traje teška politička kriza koja je naročito intenzivirana u oči i nakon agresije na Ukrajinu, naglasio je Džaferović. On je dodao da nije tajna da u Bosni i Hercegovini postoje akteri koji su pod ruskim uticajem. Upravo su oni svojim djelovanjem doveli u pitanje Dejtonski sporazum i 27 godina njegove implementacije, prijeteći secesijom i preduzimajući antiustavne korake koji vode ka tom cilju, kaže Džaferović, zahvaljujući podršci međunarodne zajednice na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, Evropskom unijom i Ujedinjenim Kraljevstvom, uspijevamo držati stvari pod kontrolom. Visoki predstavnik je poništio neke secesionističke poteze vlasti Republike Srpske i spriječio pokušaj dijela ministara koji su pokušali da suspenduju demokratiju u Bosni i Hercegovini, uslovljavajući održavanje izbora izmjenama izbornog zakona, kaže Džaferović. Mi želimo mirnu i stabilnu, prosperitetnu Bosnu i Hercegovinu. Želimo da institucije Bosne i Hercegovine budu deblokirane, da reforme budu unapređivane, a ne napadane i umanjivane. I želimo da što prije dobijemo kandidatski status kada je u pitanju naše članstvo, naš put prema Evropskoj uniji i da Bosna i Hercegovina što prije, što se dakle mene tiče, postane članica NATO saveza. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da Džaferović u Solunu nije iznio stavove Bosne i Hercegovine, već kao i obično stavove svoje političke partije SDA. Ali to nije jedini problem. Džaferović je u Solunu lagao učesnike samita, nije odolio modernim političkim trendovima, pa i on govorio o sukobu u Ukrajini, kvalifikujući ga kao agresiju, mada BiH nije zauzela zvaničan stav o prirodi sukoba u Ukrajini, iako sam to kao srpski član predsjedništva tražio više puta. Etiketirao je Džaferović i neke koji su, kako je rekao, pod ruskim utjecajem, zanemarivši ostale poput sebe, koji su pod utjecajem nekih zapadnih država, jer za muslimane je svaki utjecaj i benigan osim ruskog, iako je Rusija garant sporazuma na koji se i Džaferović više puta pozivao, pogrešno ga tumačeći. Dodik je naglasio i da nije dejtonsko pravo visokog predstavnika da nameće rješenja u Bosni i Hercegovini. To je hajdučko pravo koje su zapadne države pribavile kolonijalnim upravnicima kako bi disciplinovali Srbe iz tog vremena, kaže Dodik. Navodi i da je prije samita obavijestio premijera Grčke Kirijakosa Mitsotakisa da Džaferović nema saglasnost predsjedništva BiH da učestvuje na samitu šefova država i vlada procesa za saradnju u jugoistočnoj Europi, kao i da je tražio da na samitu učestvuju sva tri člana predsjedništva, što je odbijeno. I lider socijalističke partije Petar Đokić prokomentarisao je ponašanje Džaferovića na samitu u Solunu. On je rekao da je Džaferović još jedan od bošnjačkih funkcionera za koga se može reći da je kao nenavođena raketa. I on baulja i slobodno bulazni na međunarodnim skupovima gdje dobije priliku da govori. Za mene je neprihvatljivo da je organizator ove konferencije u Grčkoj odbio da prihvati sva tri člana predsjedništva da dođe na ovu konferenciju i da tamo se pojave. Džaferović je tamo nastupao isključivo kao Džaferović, a ne kao član predsjedništva koga je tamo delegiralo predsjedništvo. To je ogromna razlika i svi oni koji su učesnici toga skupa bi trebali da budu svjesni. To je još jedan težak udarac integritetu Bosne i Hercegovine, koji upravo zadaje SDA. Podsjećamo, grčki premijer je sinoć izjavio da Zapadni Balkan treba biti potpuno integrisan u Evropsku uniju do 2033. godine, a da to vrijeme treba koristiti za snažnije institucionalno povezivanje regiona sa Evropskom unijom.